Nakon obilaska odeljenja za lečenje Alzheimerove bolesti, neurologije i rentgen kabineta u neuropsihijatrijskoj bolnici dr. Slavoljub Bakalović, koja je sa 900 postelja i preko 13.000 pregleda godišnje među najvećima u zemlji, pokrajinski sekretar dr. Zoran Gojković je rekao da mu je drago što je došao u bolnicu koja je dobro urađena i bez većih problema u smislu investicije u održavanje objekta, ali i da će pokrajina pomoći ustanovi u nabavci novog rentgen aparata koji je u ovom trenutku najpotrebniji. Pokrajinska vlada je na zahtev bolnice intervenisala u zadnjem konkursu Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo i uprave za kapitalna ulaganja za kupovinu rentgen aparata za ovu bolnicu. Neophodno je da se kupi novi rentgen aparat, pošto je stari rentgen aparat star više od 40 godina i bili ste u prilici da vidite u kakvom je on sa trenutno stanju. Ono što je još naš zajednički cilj i naš zajednički poduhvat u sledećem periodu jeste da se u sklopu međudržavnog projekta koji je uključena opšta bolnica pomogne u nabavci CT aparata za potrebe ove bolnice. Zoran Gojković je takođe istakao da je ministarstvo u ovoj bolnici dozvolilo zapošljavanje 9 lekara i isto toliko medicinskih sestara, jer je nedostatak medicinskog osoblja veliki. Da će novi rentgen aparat mnogo značiti bolnici, istakla je i direktorka doktorka Tatjana Voskosenski. To će zaista podići nivo kvaliteta usluga dijagnostike naših pacijenata. Takođe u ovom prostoru koji planiramo da adaptiramo i proširimo, ono što je pomenuo pokrajinski sekretar, očekujemo iz IPA projekta novi skener aparat koji je zaista za ovaj region neophodan, s obzirom da se ovde kod nas dijagnostikuju i leče pacijenti od cerebrovaskularnih bolesti, a i većina naših pacijenata hroničnih i psihijatrijskih zahteva u nekim slučajima skener dijagnostiku. Nakon obilaska odeljenja u opštoj bolnici Vršac, Gojković je rekao da se uverio da rukovodstvo bolnice ima jasan plan kako da reši kadrovske, tako i investicione aktivnosti vezane za funkcionisanje bolnice. Kao najveći problem koji je pokrajinska vlada prepoznala je problem sa aparatom za sterilizaciju. Tako da je iz ovogodišnjeg budžeta pokrajine izdvojena sredstva za nabavku najsavremenijeg sterilizatora za opštu bolnicu Vršac, čime će se značajno unaprediti kvalitet rada i smanjiti broj intrahospitalnih infekcija u ovoj bolnici. Ono o čemu je još razgovarano jeste da postoji određeni kadrovski problemi u nedostatku broja lekara i sestara, gde će pokrajinska vlada i republička vlada, odnosno Ministarstvo zdravlja, dozvoliti zapošljavanje novih lekara i novih medicinskih sestara u okviru kvote koja je predviđena u tokom ove godine, odnosno zapošljavanje preko 600 novih lekara i preko 2.500 medicinskih sestara. U prethodnih 9 meseci nove pokrajinske administracije u opštu bolnicu Vršac je uloženo više sredstava nego u prethodnih 5 do 6 godina i mi ćemo nastaviti sa ulaganjem u ovu bolnicu, prvenstveno u problem vezan za vešera i problem vezan za kuhinju, ali za to nam trebaju tačni, jasni, precizni idejni projekti. Od 2012. do 2016. do kraja 2016. godine u opštu bolnicu Vršac uloženo po našim nekim papirima oko 17,5 miliona dinara, a samo u 2017. godini 18,2 miliona. Jedan deo je vezan za centralni sterilizator koji košta 16,5 miliona, drugi deo je vezan za elektrokauter koji smo takođe dobili, koji je neophodan za rad u hirurgiji, gastroenterologiji i nekim drugim službama, tako da smo jako ponosni na tu činjenicu da smo konačno bili bukvalno na prvom mestu iza Kliničkog centra Vojvodine, mi iz Sremske Mitrovice, koliko sam ja video. Postoji odlična konekcija i sa lokalnom samoupravom i sa pokrajinskim sekretarom, upoznati sa svim problemima koje mi imamo. Zaista, znači, ako neko misli da pokrajinski sekretar ne zna šta se dešava u opštoj bolnici Vršac, on je u zabludi, definitivno. Nadam se da ćemo ovakvim ulaganjima poboljšati kvalitet lečenja
svih pacijenata, obzirom da je bolnica, opšta bolnica Vršac, nadležna za teritoriju, dakle ne samo građana Vršca, već i građana Bele Crkve, Plandišta, čak i deo opštine Alibunar takođe gravitira prema našem gradu. Grad će sa svoje strane podržati, dakle, rad opšte bolnice kao i specijalne bolnice za psihijatrijske bolesti, bez obzira, dakle, što nije osnivač, naravno u okvirima svojih mogućnosti i nadležnosti pomoći, dakle, poboljšanje kvaliteta njihovog rada. U razmišljanju smo, pošto tu je neophodno potreban skener, tu imamo nekih određenih ideja, kako ćemo do tog aparata doći koji košta izuzetno mnogo, ali mislim da ćemo uz neko naše angažovanje, a i uz pomoć pokrajinskog sekretarijata za zdravlje, znači finansijska sredstva da obezbedimo tako jedan značajan dijagnostički aparat. Istaknuto je da se može dosta uraditi na poboljšanju uslova u zdravstvu dobrom saradnjom zdravstvenih ustanova, lokalne samouprave i pokrajine, a grad Vršac i obe bolnice dobar su primer kako se ta saradnja realizuje.